Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u Baraćinu već nekoliko godina aktivno učestvuje na sajmovima investicija promovišući potencijale Baraćinske opštine. Posle predstavljanja na sajmu privrede u Baraćinu, gde je bilo interesovanje domaćih investitora za industrijsku zonu, investicioni potencijali opštine će krajem ove nedelje biti predstavljeni na Beogradskom sajmu investicija, gde se očekuje prisustvo brojnih stranih investitora. Odmah zatim uslediće i sajam investicija u Novom Sadu. Kao jedna od bitnih funkcija Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj je promocija investicionih potencijala opštine Baraćin i u skladu sa tim mi ćemo učestvovati na sajmu BELRE, to je sajam investicija u Beogradu, koji će se održati od 30. oktobra do 1. novembra. Dobili smo poziv od SIEPE, Agencije za promociju stranih ulaganja, da sa nekoliko opština zajedno učestvujemo na tom sajmu i predstavimo našu industrijsku zonu Znič i naše projekte koje smo već i više puta predstavljali na sajmovima. Ovo je značajan sajam investicije i očekujemo da će tamo biti i domaćih i inostranih investitora. Posle ovog sajma očekuje nas sajam u Novom Sadu, to je sajam Invest Expo. On će biti od 4. do 7. novembra. Tamo ćemo imati dva štanda, sa nama će biti i Direkcija za izgradnju, pošto isto vreme i sajam građevine. Pored izlaganja promotivnih materijala, prateći manifestacije sajmova su brojne tribine i konferencije kao mogućnost direktnog kontakta sa investitorima. Sajam ima i prateće manifestacije, okrugle stolove, konferencije na kojima će biti NALED, Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj, zatim stalna konferencija gradova, ministarstvo. Očekujemo veliki broj zainteresovanih investitora i predstavit ćemo svoje projekte na najbolji mogući način. Zahvaljujući intenzivnim radovima u zoni, opština Baraćin je u nameri da investitorima ponudi finalni proizvod ove godine mnogo bliže cilju. Za razliku od prošle godine, radovi na izgradnji industrijske zone su intenzivirani. To se može videti iz priloženog. Direkcija za izgradnju je ugovorila poslove, znači gradi se pristupni put, odnosno saobraćajnica, do tačke ulaza u industrijsku zonu. Gradi se vodovod, kanalizacija i sva prateća infrastruktura do tačke ulaza u industrijsku zonu. Očekujemo da će industrijska zona moći da se ponudi na licitaciji do kraja godine. Učešće na sajmovima jedan je od načina da se u skladu sa naporima lokalne zajednice obezbede osnovni uslovi za dolazak investitora, privlačenje ulaganja, mogućnosti otvaranja novih radnih mesta i tako ubrza ekonomski razvoj opštine.